Ministarstvo razvoja i poduzetništva Tuzlanskog kantona u saradnji sa općinom Lukavac i udruženjem Nezavisni biro za razvoj Gradačac 14. decembra organizuje prezentaciju o temi mogućnosti korištenja pare iz termoelektrane Tuzla za razvoj malih i srednjih preduzeća u sektoru plasteničke proizvodnje. Kada je u pitanju sam projekat, u pitanju investicioni projekat koji u suštini podrazumijeva realizaciju, odnosno kreiranje plasteničkog inkubacionog prostora na kojim bi se u suštini realizovala plastenička proizvodnja u toku cijele godine. Kada je u pitanju sama površina, predstudija je pokazala da na području općine Lukavac postoje idealni uslovi za kreiranje jednog ovakvog poslovnog prostora, gdje bi u suštini na ukupnoj površini od 121 hektar bilo moguće organizovati plasteničku proizvodnju u toku cijele godine. Uzimajući obzir da je Tuzlanski kanton u 2015. godini načinio značajan iskorak kada je u pitanju povećanje proizvodnje prehrambenih proizvoda i njihov izvoz, gdje smo zabilježili porast od 9 miliona konvertibilnih maraka i isto vrijeme zabilježili smo smanjenje uvoza u iznosu od 6 miliona konvertibilnih maraka. Jedan ovakav projekat u suštini predstavlja dobru polaznu osnovu za ne samo povećanje proizvodnje, nego i za nova upošljavanja koja očekujemo u narednom periodu. U narednom periodu treba animirati investitore, prije svega domaće, a onda i preko agencije FIPA i drugih međunarodnih institucija i međunarodne donatore. Ono što je bitno jeste da su svi ti načini investiranja identifikovani, da imamo spremne informacije za investitore. Također ono što je veoma bitno je da imamo instituciju ovdje na području Tuzlanskog kantona, to je Ministarstvo privrede koje je spremno da podrži investitora, koje je dobilo putem ovog projekta koje je finansirala Evropska unija sve podatke koji su potrebni da bi privukli potencijalnog investitora. Također, ono što je veoma bitno jeste da se izradom ove studije i daljom saradnjom, jer praktično idemo sada prema investitorima, smo otvorili vrata i za korištenje novih fondova Evropske unije. Neki fondovi su već, da kažem, identifikovani i u narednom periodu sa Ministarstvom privrede planiramo raditi da se aktiviraju ti fondovi. Znači, paralelno ćemo raditi na privlačenju investitora kao i na privlačenju novih fondova Evropske unije koji bi bili fokusirani upravo na aktiviranje pare kao inovativnog resursa za razvoj. Ovim projektom predviđeno je postavljanje 470 plastenika po 500 kvadrata u Bokavićima, koji bi u zavisnosti od strukture investicije bili otplaćeni u roku od 3 do 5, maksimalno 7 godina, i dio je velikog projekta Partnerstvo za efektivnu implementaciju lokalnog ekonomskog razvoja u sjeveroistočnoj Bosni i Hercegovini, kojeg provodi udruženje Nezavisni biro za razvoj Gradačac zajedno sa partnerima, a koji je finansiran od strane Evropske unije u okviru IPA 2011 programa Podrška lokalnom ekonomskom razvoju u Bosni i Hercegovini.